pitanje. Predsjednik Milanović je tu pravo. Obitelj Zec je dobila odštetu od 1,5 milijuna kuna od Hrvatske države. Mala Martina Štefančić, koja je ubijena u Borovu selu 4,5 godine, 7 metaka koja je to dijete dobilo u sebe, obitelj nije dobila ništa. Obitelj nije ništa dobila. Mali Ivan Kljajić, 6-mjesečna beba, koja je poginula u Vukovaru, njihova obitelj nije dobila ništa. 24 djece je samo ubijeno u Vukovaru. Cijelo je Hrvatsko 402. Te obitelji nisu dobile ništa. Vi kažete tužba protiv Srbije. Ja ne znam da je Hrvatska podigla tužbu protiv Srbije. U stvari, siguran sam da nije podigla tužbu protiv Srbije na međunarodnom sudu u Hagu. Prema tome, takvo medijsko napumpavanje jedne tragedije, koju se ja slažem da je tragedija, svaki dječji život ugašen, u stvari svačiji život ugašen je tragedija. Ali toliko napuhavanje, a za drugo 402 djece nitko ne zna ni jedno ime. Evo ja sam rekao 2 imena. Ja možda znam još 10 imena. Ali od 402 djece u Hrvatskoj svi znaju za Aleksandru Zec. Mislim da je to nepravedno prema svim ovoj drugoj djece koja su stradala. Jer svi su oni nevini. I 402 djece i Aleksandra Zec apsolutno su nevini i nisu smjeli biti žrtve rata. Nažalost, vidjeli smo ljetos 15.7. kada je donošen zakon ovdje u Hrvatskom saboru o civilnim žrtvama rata, da se HDZ skrivao iza tih 402 djece, da nisu riješeni niti kroz zakon o civilnim žrtvama rata, što nije bilo istina, nek zapravo su kroz taj zakon o civilnim žrtvama rata htjele, hoće i stvari napravili su da će provesti te krvnike koji su pucali po Slavonskom Brodu, po Vukovaru, po svim gradovima, po Karlovcu, na kraju krajeva, po dječjoj bolnici u Klaićima, da će neki proći kroz taj zakon o civilnim žrtvama rata. To je tragedija.